U današnjem videoradu predstavljam poslednju modernizaciju sovjetskog sistema trupne PVO Strela 10 u verziji SM1. Naime, na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2025 je bila prikazana poslednja modifikacija dobro poznatog raketnog sistema PVO sovjetske proizvodnje Strela 10M, koja se i danas uspešno koristi na bojištu u Ukrajini. Na osnovu iskustava borbene primjene ovog sistema na bojištima 21. veka, Vojno-tehnički institut i Žarko je pristupio najnovijoj modernizaciji svih 10 raketnih sistema protivvazduhoplovne odbrane Strela 10M, koliko ih ima u Vojsci Srbije. Kako navodi nosilac projekta modernizacije VTI, Strela 10 najnovije modifikacije MS-1 je samohodni raketni sistem za protivvazduhoplovne dejstva na malim daljinama. Ovaj projekat predstavlja modernizaciju sovjetskog raketnog sistema bliske PVO 9K-35M Strela 10M. Namenjen je za neposrednu zaštitu jedinica na maršu i pri borbenim dejstvima, kao i za odbranu važnijih objekata na branjenoj teritoriji. Modernizacijom su integrisani podsistemi poput izraelskog 3D radara sa aktivnim elektronskim skeniranjem RPS-42, za detekciju ciljeva male odrazne površine kao što su bespilotne letelice, krstareće rakete, planirajuće bombe, kao i avioni i helikopteri. Optoelektronski sistem sa termovizijskom kamerom i laserskim daljinomerom omogućava rad ovog raketnog sistema PVO u pasivnom režimu, čime se u velikoj meri povećava njegova borbena žilavost. Ovi optoelektronski sistemi služe za uočavanje ciljeva u vazduhu, danju i noću i u uslovima smanjene vidljivosti, čime je proširen dijapazon uslova u kojima ovaj raketni sistem može da dejstvuje. Ima i PPC sistem za unapređenje procesa prenosa i prikaza podataka o situaciji u vazdušnom prostoru i prijema podataka o cilju od pretpostavljenog komandnog mesta, čime se brže i kvalitetnije dobijaju potrebne informacije za gađanje u okviru sistema C2I. Unapređeni sistem za automatsko zauzimanje elemenata za gađanje, što ubrzava samu proceduru dejstva. Koristi sistem za borbu protiv dronova za ometanje njihovih upravljačkih i navigacionih podsistema radi samo zaštite lansera raketa od pretnji iz vazduha. Modernizovana Strela 10 MS-1 je PVO sistem koji radi u režimu pasivnog i aktivnog otkrivanja ciljeva sa mogućnošću korišćenja radara RPS-42 u svim vremenskim uslovima, dok se pasivni optoelektronski sistem koristi pri boljim vremenskim uslovima. Radi na taktičkim dometima i može detektovati, klasifikovati i pratiti sve tipove letelica od dronova preko borbenih helikoptera do aviona različitih namena. Radar RPS-42 koristi antenu sa aktivnim radarskim skeniranjem, ima domet od minimalnih 150 metara do maksimalnih 30 km, a radi u S-talasnom opsegu i može otkrivati ciljeve koji se kreću brzinama od 10 do 1500 km na čas. Borbeni komplet ovog raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane sada čine rakete Strela 2MA, Strela 1M, Strela 10M sistema, a posljednja dva tipa su unapređene na nivo SM1. Osmatrački sistem Strele 10 SM1 se sastoji od optičkog, termovizijskog i radarskog koji su uvezani u jedinstven digitalizovani sistem upravljanja vatrom. Maksimalna brzina kretanja samohodnog lansera raketa sovjetskog guseničnog vozila MTLB iznosi 61,5 km na čas na uređenim putevima, dok je lansiranje raketa na cilj moguće pri brzini istog do 30 km na čas. Nova sposobnost lansiranja raketa iz pokreta omogućava PVO zaštitu i kolona vozila na maršu, što je značajno unapređenje u odnosu na njihove dosadašnje mogućnosti. Vreme pripreme za marš je takođe skraćeno na 120 do 180 sekundi i omogućava primjenu ovog raketnog lansera u okviru taktike puca i beži, odnosno moguće brzo zaposedanje vatrenog položaja, određivanje parametara i dejstvo, a potom brzo napuštanje vatrenog položaja u svega par minuta. Masa lansera Strela 10 MS-1 je zbog ugradnje dodatne opreme povećana na 12.152 kg, dok je dužina vozila skoro 7 metara.
Posadu ovog raketnog sistema PVO čini 3 člana, vozač, komandir i nišandžija. Ono što se moglo saznati na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2025 u Beogradu i što predstavlja posebnu zanimljivost je uvrštavanje modernizovanih raketa sistema PVO Strela 1M, 9M31M, kao i rakete lakog prenosnog raketnog sistema 9K32 Strela 2MA. To je urađeno zbog povećanja borbenog kompleta modernizovane Strele 10, jer se navedene rakete nalaze u rezervi Vojske Srbije u velikom broju. Raketa 9M37M sistema PVO Strela 10M ima u znatno manjem broju od pomenutih raketa 9M31M sistema Strela 1M, kao i raketa Strela 2MA, a zbog isteka njihovog resursa trenutno nisu ni sve u upotrebi. Modernizacija raketa 9M31M Strela 1MS1 je urađena po istom principu kao i kod rakete 9M37M sistema 9K35 Strela 10M, ranije označena kao RLN S10, dodavanjem booster motora pozadi koji je omogućao povećanje dometa na 8 km po daljini. U okviru unapređenja taktičko-tehničkih performansi ovih raketa urađena je obnova resursa određenih komponenti, što nije urađeno kod originalnih ruskih raketa 9M37M koje posjeduje Vojska Srbije sa sistemom Strela 10M. Inače da podsjetim da nova domaća raketa RLN S10 ima maksimalni domet do 12 km po daljini i 8 km po visini, što je duplo više nego kod izvorne sovjetske rakete 9M37M. Upotreba više tipova modernizovanih raketa Strela 1SM1, RLN S10 pa i Strela 2MA u značajnoj meri pojeftinjuje i proširuje dejstvo po većoj paleti ciljeva u vazduhu koji se sada mogu gađati. Takođe se upotrebom više tipova raketa podiže borbena efikasnost i preciznost sistema S10 MS1, jer se prema tipu pretnje koje dolaze iz vazdušnog prostora dejstvuje i odgovarajućim tipom rakete. To znači da će se najmanje u borbenom kompletu lake prenosne rakete Strela 2MA najviše koristiti za uništavanje malih i niskoletećih dronova. Prema mišljenju vojnih stručnjaka, srpska modernizacija mobilnog raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane Strela 10 MS1 prevazilazi nivo ruske modernizacije ovog sistema trupne PVO, označene kao Strela 10 M4. Sve u svemu očigledno je da je srpska vojna industrija i u slučaju napređenja ovog složenog borbenog sredstva koje je ušlo u naoružanje Crvene armije još 1976. godine, uspjela da ga podigne na nivo koji odgovara njegovoj primjeni na savremenom bojištu danas. Iako se modernizacija sistema Strela 10M u Vojsci Srbije odvijala fazno u više etapa, u čemu sam ranije pravio video radove, ova poslednja modernizacija obuhvata iskustva stečena u poslednjem i borbeno najzahtevnijem i najintenzivnijem sukobu posle Drugog svjetskog rata, a to je onaj u Ukrajini, što mu daje kvalitativnu prednost u odnosu na druge slične sisteme.